Sale alarm je u fulu. Slušaj ovo, stavio sam nitro, tehnički pregled Kistro, brate. Remember me? Just do it Nikitić from the MML. Keep it moving again. Golf Cat, get in! Golf 2, get in! Golf 3, get in! Ready 3, get in! Golf Cat, get in! Golf 2, get in! Golf 3, get in! Ready 3, get in! Prvo ubacim ključ, okrenem krug, da benzinska pumpa odradi. To je ubica kada napraviš švaba. I posle 20 godina svaka mašina mu je slaba. 1.8.16 usi 2000, sve je stegnuto na trapu, gorivo samo na slapu. Na haubi, bušeni osigurači, momo volan rolam i el podizač. Beli grom je na ulici, beli grom je stigao. Da li vidiš kako prašinu sad je digao? Beli grom, čuje se sve jače, temperatura mog motula skače. TDI-evi, GTI-evi, SD ugradnja gasa jer mnogo pijevi.